Radovan Karadžić je osuđen na doživotni zatvor. Sudija žalbenog vijeća je najprije ušao u sudnicu i kazao da neće čitati cijelu presudu, već samo sažetak. Zatim je podsjetio na prvostepenu presudu. Govoreći o žalbama koje se tiču zaključaka o progonu, predsjedavajući žalbenog vijeća, sudija Johansen je rekao da odbrana nije pokazala da je prvostepeno vijeće pogriješilo u rezonovanju. Žalbeno vijeće odbacilo je žalbu odbrane da je suđenje bilo nepravično. Žalbeno vijeće je zaključilo da nije bilo pogrešaka pri zaključivanju dešavanja na Markalama u Sarajevu, što je prigovarala odbrana. Karadžić je imao zločinačku namjeru udruženog zločinačkog poduhvata za Sarajevo, istaklo je žalbeno vijeće. Sudija je nakon toga pročitao dijelove sažetka presude koji se odnose na dešavanja u Srebrenici. Zaključci prvostepene presude u vezi sa Srebrenicom se u principu tiču saznanja optuženog za dešavanja u Srebrenici. Mora se naglasiti da je i tokom postupka i u žalbi, a i u vezi sa predlaganjem novih dokaza, optuženi Karadžić najviše naglašavao svoj navod da nije imao saznanja za događaje u Srebrenici prije i tokom samih dešavanja, te da je za te događaje saznao tek naknadno. Johansen je rekao da Karadžić nije pokazao da je prvostepeno vijeće pogriješilo kada se oslonilo na direktivu 7 koju je Karadžić potpisao i u kojoj je naredio da se stvore nepodnošljivi uslovi bez nade za dalji opstanak. Žalbeno vijeće nije našlo greške u rezonovanju prvostepenih sudija u vezi s progonom Bošnjaka s područja Srebrenice. Progon Bošnjaka sa područja Srebrenice se odnosi na prisilno preseljenje žena, djece i staraca sa područja Srebrenice. Žalbeno vijeće je potvrdilo da pretresno vijeće nije pogriješilo u slučaju Srebrenice, govoreći o Karadžićevoj naredbi da se zarobljeni odvedu na neko drugo mjesto. Sudija Johansen je naveo da je Radovan Karadžić bio u kontaktu sa ljudima na terenu koji su ubijali. Govoreći o ubistvima nakon pada Srebrenice, vijeće je utvrdilo da je znao za ubistva u julu 1995. Vijeće tvrdi da nije dokazao da nije imao namjeru da počini genocid, kao i da nije, kao vođa bosanskih Srba, kažnjavao one koji su činili zločine, kazao je sudija tokom čitanja drugostepene presude. Karadžićevi navodi da je on odgovoran za to samo zato što je predsjednik su neuvjerljivi, rekao je sudija. Govoreći o tački presude za uzimanje pripadnika UNPROFOR-a za taoce 1995. godine, sudija Johansen je rekao da se prvostepeno vijeće oslanjalo na prijetnje pripadnicima UN-a koji su bili zatočeni. Vijeće podsjeća na apsolutnu zabranu uzimanja pripadnika UNPROFOR-a, rekao je sudija. Govoreći o prvoj tački žalbe da su ubistva i drugi nasilni zločini bili dio udruženog zločinačkog poduhvata da se uklone Bošnjaci i Hrvati s teritorije Republike Srpske, sudija Johansen je rekao da tužioci nisu dokazali da je prvostepeno vijeće pogriješilo kada je oslobodilo Karadžića za ove zločine. Govoreći o žalbi na tačku za genocid 1992. godine, sudija je rekao da se žalbeno vijeće ne slaže s navodima tužilaca da odluka nije dobro objašnjena. Žalbeno vijeće, uz izuzeto mišljenje sudije Den Prade, stava je da tužioci nisu pokazali da je donesena greška pri zaključku da Karadžić nije kriv za genocid 1992. godine u 7 bosansko-hercegovačkih opština. Ovo je u principu očekivana odluka koja se tiče genocida u opštinama jer je istu odluku donijelo žalbeno vijeće i donoseći među presudu po pravilu 98 bis. Ovaj isti žalbeni navod je iznošen i dalje se iznosi i u predmetu Mladić. Odbijena je Karadžićeva žalba na dužinu kazne. Obzirom na učešće u više udruženih zločinačkih poduhvata, žalbeno vijeće podcjenjuje težinu njegovih zločina i njegovo učešće u njima. Prema sudiji, ovi zločini su neviđenih razmjera i brutalnosti. Sudija je nakon toga pozvao Karadžića da ustane. Radovan Karadžić je zatim osuđen na doživotni zatvor. Iz sudnice se čuo gromoglasan aplauz, ali i zvižduci.